povećajte profit, uštedite novac i što je najvažnije, smanjite zagađenje životne sredine. Model je po kom danas posluje preko 2000 kompanija u Austriji. Projekat EcoProfit pokrenut je u Gracu pre 20 godina, a Novi Sad je prvi grad u Srbiji čije će kompanije poslovati po modelu projekta EcoProfit. Projekat EcoProfit je izuzetno značajan zbog toga što nudi jedan potpuno novi pristup problemu ekologije i zaštite životne sredine. Naime, nadamo se da će on makar malo doprineti razbijanju zablude o tome da je zaštita životne sredine i ekologija nešto što mora da bude samo dodatni izdatak. Na ovaj način mi pokazujemo da se može poslovati profitabilnije, da se može dakle uštedjeti novac, ali da se istovremeno može biti zeleniji, to jest ostaviti manji ekološki otisak i uspostaviti neku čistiju proizvodnju uopšte. U gradskoj kući potpisan je memorandum o razumevanju koji formalno označava početak realizacije projekta EcoProfit. Finansijsku podršku pružaju austrijska kompanija Denkstadt i austrijska agencija za razvoj. Ja sam stvarno srećan da mi imamo jedan novi korak i novi projekat sa grad Novi Sad. Od austrijske agencije za razvoj ima 100.000 evra. Od austrijska firma Denkstadt ima isto i od grad Novi Sad ima 35.000 evra. U projekat se mogu uključiti mala, velika i srednja preduzeća, koja će moći svoju proizvodnju da modifikuju tako da u isto vreme budu profitabilni i ekonomični. Mi ćemo ovaj projekat realizovati u saradnji sa našom kancelarijom za lokalni ekonomski razvoj, koja će nam odigrati ključnu ulogu u povezivanju grada Novog Sada sa privredom i nadamo se da će se kompanije na teritoriji grada rado odazvati za učešće u ovom projektu. Projekat EcoProfit obuhvatit će 25 kompanija iz Novog Sada i okoline, trajeće 2 godine i bit će realizovan u 2 faze. Prvih 9 meseci uključujemo otprilike polovinu od 25 kompanija koliko je planirano i sprovodimo ih kroz zajedničkom delovanju sa kompanijom Denkstadt i finansijsku podršku Austrijske agencije za razvoj kroz seriju seminara i treninga. So in the project we are going to train 40 trainees and those 40 trainees should create afterwards a kind of environmental consultancy market. Plus, and this is quite clear, Denkstadt by itself as an organization, we do have interest to go into the Serbian market. So within the last years we have been working already with Serbian companies like Coca-Cola, and our goal is by the end of the day also to set up Denkstadt Serbia. Nakon 9 meseci projekta prvi rezultati će se sumirati, a kompanije koje budu ostvarile najbolji ekološki efekat i najveću uštedu dobit će priznanja i medijsku promociju. Takođe će na taj način moći da se marketinški bolje plasiraju, odnosno da te svoje dostignuća koriste u svojoj marketinškoj kampanji za reklamu proizvoda i dodatno ostvare ekonomske efekte. Održivi razvoj predstavlja odnos ekologije i privrede kako bi se prirodno bogatstvo naše planete sačuvalo. Može se reći da održivi razvoj predstavlja i težnju da se stvori bolji svet, balansirajući socijalne, ekonomske i faktore zaštite životne sredine. When we are talking about sustainability, I think it's a fundamental issue and we have to consider it in order that hopefully also our children have a nice area, have a nice green landscape where they can live in. So I think it's the basis for future success. Jedna od predrasuda je da zaštita životne sredine dolazi u sukob sa interesima privrednog razvoja, rasta društvenog proizvoda i životnog standarda. Praksa najrazvijenijih zemalja tokom poslednje decenije dokazuje suprotno. Kapital se danas sve više ulaže u zaštitu okoline, štednju energije i drugih resursa i u razvoj tehnologija prijateljskih prema okolini. Environment is one of the most burning issues somehow. I mean, I'm also a lot in the nature in Serbia. And it's beautiful nature, but I know if you look at dump sites, if you look at the car exhaustion, that a lot still needs to be done. We know that from Austria, we went through this process, and it's a long-lasting project. It's not an easy process, but by this project, we can prove that looking at environment, you can means also saving costs, and that's the economical factor. That means you look at economical factors and economical data. And you do at the same time something for the nature, and that's ideal for us. That's why we support that.
prihvatanje primjera dobre prakse, stalno unapređenje poslovanja, težnja ka boljem uz očuvanje životne sredine treba da budu smernice u današnjem komplikovanom odnosu ekologije i ekonomije. Projekti poput Eko Profita trebalo bi da postanu svakidašnja praksa u poslovanju kompanija u Srbiji, kao što je to već uobičajeno u razvijenijim zemljama sveta. U galeriji Prirodnjačkog muzeja na Kalemegdanu u Beogradu predstavljena je publikacija Beograd kroz prirodu i vreme, vodič kroz biogeodiverzitet Beograda. Publikaciju je uz podršku Gradskog sekretarijata za zaštitu životne sredine pripremilo udruženje Škola za opstanak, u želji da stručno i najširoj javnosti skrene pažnju na potrebu očuvanja značajnog prirodnog bogatstva koje nas okružuje, čijeg postojanja često nismo ni svesni. Vidite, taj biodiverzitet nije ništa drugo nego odgovor živog sveta na raznovrsnost uslova staništa. I kada pogledate tu biogeografsku kartu sveta, onda ćete videti da su različite boje, različiti poligoni na različitim mestima. Zašto je to tako? Pa to je tako zato što je život odgovor pre svega u odnosu na geologiju, na specifičnost podloge i na specifičnost klimatskih faktora, pre svega temperature i količine padavina. Vodič predstavlja prvu publikaciju u Srbiji o prirodnom diverzitetu jedne visoko urbanizovane sredine, koji je u stalnoj opasnosti zbog neprestanog širenja gradova na račun prirode. Nama koji se bavimo životnom sredinom je svaki aspekt životne sredine podjednako važan, ali mi se čini da će ovaj vodič naći svoju publiku i među laicima i smatram da je u tome njegova velika vrednost, jer u ovom gradu koji ponekad jeste urbana džungla, ne smemo da zaboravimo da su oko nas neke prirodne vrednosti, pre svega taj biološki i geološki diverzitet, a on je za područje Beograda i sa stručnog stanovišta i sa stanovišta onih koji će držati ovaj vodič u svojim rukama jako zanimljiv, jako interesantan. Autori vodiča kroz biogeodiverzitet Beograda su dr. Vojislav Vasić i magistar Marina Ilić. Uz pomoć vodiča sa mapama i fotografijama i najvažnijim informacijama, građani će lakše pronaći staništa retkih biljaka i životinja u gradskim, prigradskim parkovima i šumama, od kojih su neke zaštićene upravo zbog svog biodiverziteta ili su spomenici prirode. U opštini Novi Kneževac predstavljen je projekat prekogranične saradnje između Srbije i Mađarske, koji za cilj ima izradu projektno-tehničke dokumentacije za rehabilitaciju prekograničnog puta od Čoke preko Novog Kneževca do Đale i puta od Novog Kneževca do mesta Rabe. Projekat finansira Evropska unija, a njegova vrednost je oko 423.000 evra. Očekujemo da projekat bude završen do kraja godine, s tim što je sada ušlo u jednu fazu raspisivanja velikog tendera koja se raspisuje po međunarodnim pravilima po prag postupku, koji je vrlo komplikovan i sam proces raspisivanja do odabira izvođača radova traje 150 dana. Negde, znači, početkom juna bi trebalo se izvrši izbor projektanta koji će raditi taj projekat. Rehabilitacija ovih putnih pravaca od velikog je značaja za razvoj opštine Novi Kneževac i uspostavljanje bolje povezanosti sa susednim zemljama. Uspešna realizacija ovakvih projekata potvrđuje našu zrelost i nameru za pristupom Evropskoj uniji. Naš zadatak i jeste da konkurišemo i to na svim nivoima za projekte i na taj način u stvari dokazujemo spremnost kapaciteta kako lokalnih samouprava, tako i pokrajinske vlade. Veća sredstva očekujemo za izgradnju različite infrastrukture, za poboljšanje stanja životne sredine i energetske efikasnosti i sve ono što su u stvari teme za finansiranje kod evropskih fondova. Putna mreža obuhvaćena projektom će pored lokalnog dobiti i širi značaj činjenicom da će se postići bolja povezanost sa koridorom 10.
Osnovni zadatak poljoprivredne proizvodnje je da obezbedi dovoljne količine hrane i sirovina organskog porekla za postojeću ljudsku populaciju. Stalna potreba povećanja produktivnosti proizvodnje dovela je do nekontrolisanog korišćenja agrohemikalija, intenzivne primene teške poljoprivredne mehanizacije u obradi zemljišta, ali i do ugrožavanja prirodnih procesa. Sve je to dovelo do značajnog narušavanja kvaliteta životne sredine. Konvencionalna poljoprivredna proizvodnja ima svoje određene prednosti, ali i brojne mane. Pokazalo je vreme da uz primenu mineralnih đubriva i hemijskih zaštitnih sredstava kao posledica, nauka je dokazala u Evropi da su brojne vrste kancera direktna posledica upravo primene ovih stvari koje sam napomenuo. Tako da kao odgovor na to pojavila se i potreba, i to se radi i u evropskim državama već duže vreme, upravo poljoprivredna proizvodnja, ali organskog karaktera. Danas organska poljoprivreda predstavlja čitav sistem upravljanja proizvodnjom koji promoviše ozdravljenje ekosistema, uključujući biodiverzitet i biološke cikluse, a za cilj ima proizvodnju hrane visokog kvaliteta. Hrana koja se proizvodi nema pesticida, nema teških metala, zato što se odabiru parcele koje nisu blizu izvora zagađenja, nema štetnih nitrata, što je za povrće jako važno, zato što se iz organskog đubriva drugačije usvaja azot, za svoju vrstu i sortu daje kvalitetan plod, ajde kažem morfološki, lepe boje, mora biti dobrog oblika, nema nikakvih ozleda, zato što postoji dobra biološka zaštita, ima više, to je jako isto bitno kod povrća i voća, ima više tih sekundarnih materija koje su poznati kao antioksidansi. Pokret organske proizvodnje razvio se 20. godina prošlog veka u baštinskim uslovima, nudeći proizvodnu raznovrsnost seoskim porodičnim zajednicama. Danas, uprkos ekonomskoj krizi, na svetskom tržištu stalno raste promet organske hrane. Sa nekih aspekata kao što je ekonomija, organska poljoprivreda je isto tako značajna. Ona u stvari pomaže male poljoprivredne proizvođače. U Srbiji je malo poljoprivredno gazdinstvo najveće, čini mi se da čak možemo slobodno reći da možda i više od 85% poljoprivrednog zemljišta pripada malim poljoprivrednim gazdinstvima, i upravo u ovom segmentu oni imaju šansu da proizvode nešto ekskluzivno, nešto što je dobro, kvalitetno i što ima naravno svoju ekonomsku cenu i što ima tržište. Kako bi postali ovlašćeni organski proizvođači, uzgajivači moraju sprovesti proces konverzije na svojoj zemlji u trajanju od 2 do 3 godine. Samo parcele koje nisu korišćene u poslednje 2 godine mogu se, ako ispunjavaju ostale uslove, odmah koristiti za organsku poljoprivredu. Dokumentacija se mora voditi. Vi kad bilo koji posao vodite, morate deo kompletnu dokumentaciju. Jako je važno, i ako početnik neki je, odmah voditi evidenciju o semenima, odakle potiču, da li su tretirane ili ne. U organskoj ne smeju biti tretirane semena. Osnov organske poljoprivrede je plodored, kao sistem biljne proizvodnje, postavljen u skladu sa tipom proizvodnje i plodnošću zemljišta. Plodoredu su podređeni sistemi obrade zemljišta i đubrenje. Biljci treba stvoriti prirodne uslove. Princip je što bliže prirodi. Znači, sve uslove koje stvaramo moraju biti takvi da podražavamo prirodne biološke cikluse, to znači slobodno kruženje materije, puno slobodnih insekata, predatora. Ako se uspostavi prava ravnoteža, onda nema opasnosti. Ako imate insekte koje uništavaju druge, ali mora proći vreme. Zato i postoji prelazni period, sem onoga što mora da se, uslovno kažem, očisti zemljište, ali postoji zato da se nauče metode organske proizvodnje i primene. U organskoj proizvodnji biljne bolesti, štetočine i korovi suzbijaju se pravilnim izborom vrste i sorti bilja i uništavanjem korova fizičkim i mehaničkim putem.
Suštinu zaštite biljaka čine metode integralne zaštite uz primjenu različitih bioloških sredstava za zaštitu. Imate dozvoljenih sredstava u organskoj proizvodnji. Bakar se može, mislim da 2 kg po hektaru može da se koristi tokom godine, ali mi ni to jako malo koristimo, baš ako treba, a s druge strane imate čajeve ili to su kokteli koje se prave od različitih biljaka i onda to jako dobro funkcioniše. Jedino što, na primjer, kad je kišovita godina, onda se mnogo više mora više trošiti, posle svake kiše, čak i posle svake rose morate još jednom proći. Korišćenje vode za navodnjavanje u proizvodnji organske hrane je veoma značajna mera. Od nesumnjivog značaja je kvalitet te vode. U organskoj proizvodnji voda za navodnjavanje mora biti prve ili druge klase. Voda mora biti približna temperature biljke. A mi pustimo, recimo, preko celog dana, kad je najtoplije, a hladna voda. Bunarska voda je hladna, rečna i nije, kanalska i nije, ali bunarska voda jeste hladna i tu je veliki šok za biljku. Biljka odmah oboli. Na listovima se odmah vidi to i tu je napad, sekundarni napad infekcija i obolenja. Pakovanje gotovog organskog proizvoda je uvek u ambalaži od prirodnih materijala. Uslovi čuvanja treba da su optimalni, a nije dozvoljeno korišćenje jonizujućeg i drugog zračenja. Ceo postupak od prijema do tržišta je dokumentovan i podložan kontroli. Iako organska proizvodnja ima svojih prednosti, postoje mnogi problemi. Niska svest potrošača, nerazvijeno tržište i loš standard stanovništva, visoke cene kontrole i sertifikacije samo su neki od brojnih problema sa kojima se suočavaju proizvođači iz ove oblasti poljoprivrede. Još uvek običan poljoprivredni proizvođač koji je se opredelio za organsku suočava se s nedovoljnim marketingom. Suočavaju se sa XY stvari, ne znaju gde tačno da plasiraju. Mi nemamo recimo lance, možda malih radnji preko kojih bi moglo da se to plasira. Dakle, tržište nam još nije organizovano u tom smislu, pa to su oni možda i ključni problemi. Iako poslednjih nekoliko godina proizvodnja organske hrane postaje sve zastupljenija u Srbiji, broj ljudi koji se bave ovom granom poljoprivrede je izuzetno mali. U ovoj oblasti neophodno je posjedovati znanja i veštine za bavljenje organskom proizvodnjom, poznavanje primene prilično strogih standarda i kontrola. Jednom rečju, neophodna je stalna edukacija. Mi već 5 godina realizujemo program ruralnog razvoja Vojvodine. Prošle godine smo otvorili nekoliko konkursnih linija, između ostalog za edukaciju poljoprivrednih udruženja, jer mislimo da kako nauka i tehnologija napreduju u svetu, ukoliko ne držimo korak sa tim trendovima, pitanje da li možemo da uhvatimo voz ako želimo da se naše društvo razvija. Najveći problemi koji se javljaju jeste, pod broj jedan, jeste needukovanost ljudi. Ljudi da bi prešli na organsku proizvodnju, oni moraju da budu obrazovani i da prate. Jednom naučena proizvodnja organska ne znači da je to zauvek završena osnovna škola. To je stalna nadogradnja. Organska proizvodnja je pogodno tlo za ostvarivanje finansijske dobiti proizvođača, jer je poznato da su artikli iz ekološke proizvodnje na tržištu 20-40% skuplji od proizvoda iz konvencionalne poljoprivrede. Ipak, za bavljanje ovom vrstom proizvodnje neophodna su početna velika ulaganja. Postoji više izvora finansiranja. Jedan izvor finansiranja su sopstvena sredstva. Mi znamo da smo prilično osiromašeni, je li tako? Drugi izvor sredstava su državne institucije, državni organi, ali ono što može da se koristi jesu i ti fondovi IPA prekogranične saradnje. Ja ću samo napomenuti da u ponedeljak je bila javna promocija jednog takvog projekta koji je prošao. Znači 444.000 evra u realizaciji programa Tradicijom za budućnost i deo tog projekta je usmeren za organsku proizvodnju.
Ministarstvo poljoprivrede je u 2010. subvencionisalo proizvođače organske hrane sa ukupno 10 miliona dinara, a planirano je da sredstva za subvencije u organskoj proizvodnji u 2011. godini budu duplo povećana. Od ove godine subvencije su sasvim lepo obezbeđene od strane ministarstva. Nije lako organskim proizvođačima da sada se suoče sa čitavim nizom administracije, ali to je život. Mislim, niko ne može dati novac na lepe oči. Ako se daju subvencije, ima niz formulara koji moraju da se popune, da se poštuje i subvencije se dobijaju. Danas se ističe da je budućnost našeg agrarnog izvoza baš u proizvodnji organske hrane. Ona se donedavno u Srbiji gajila samo na 0,3% površine, to jest na manje od 2000 hektara, a mogućnosti i cilj su da to bude na 600.000 hektara. Ono što je sigurno, od uzgoja organske hrane se pristojno živi. Mi smo spremni za izazove i to je to, prepoznali smo se da ćemo to, jer vi taj posao morate raditi. S vremenom vi ne možete grešku nijednu napraviti, to će vas jako puno koštati. Ne ovako samo mušterije ćete izgubiti, a šta ste onda uradili. Mora se voliti taj posao, onda vam ništa nije u životu teško. Čak mislim da kad zavolite, onda ćete vi imati ideja, pa onda se to sasvim razvija više i više. Od organske proizvodnje svi bi imali koristi. Naša organska hrana može da se izveze u zemlje Evropske unije, gde je već uočeno da su ljudi koji redovno koriste organske proizvode zdravi. Organska proizvodnja u suštini ima cilj da se uz kvalitetnu proizvodnju očuva životna sredina, što je još jedan važan aspekt. Uspešni privredni razvoj, očuvana priroda i zdravi ljudi, pitanje je samo da li ćemo iskoristiti te mogućnosti. Nacionalna konferencija Ne tehničke barijere za korišćenje biomase u energetske svrhe održana je u Nišu. Učestvovalo je oko 70 predstavnika zainteresovanih strana sa teritorije čitave Srbije. Na konferenciji su analizirane barijere u korišćenju biomase u energetske svrhe, pravno-administrativne, finansijske, ekonomske, socijalne i informacione. U diskusiji sa predstavnicima grada Niša, resornih ministarstava vlade Srbije, lokalnih samouprava grada i regiona, sa potencijalnim investitorima i organizacijama civilnog društva, sagledane su mogućnosti integrisanja preporuka u planove rada. Predstavljene su mogućnosti finansiranja ovih projekata iz fondova Evropske unije, kao i detalji izrade biznis planova za postrojenja na biomasu. Utvrđeni su i naredni zadaci u sprovođenju okvirnog plana za poboljšanje uslova primene biomase u energetske svrhe. Na području grada Niša, nažalost, ne, naša ideja jeste da u nekom vremenu, u skoroj budućnosti, stvorimo sve one preduslove da bi jedno postrojenje moglo da profunkcioniše. Na teritoriji čitave Srbije postoje samo dva postrojenja i u planu su još tri koja bi radila na biomasu ili bi koristila stanjak kao biogas. To je znači na teritoriji čitave Srbije. U okviru ovog projekta održane su 4 radionice i 2 okrugla stola. U odnosu na primere dobre prakse iz zemalja Evropske unije, uzimajući i specifičnosti našeg podneblja, definisan je set preporuka za unapređenje ovog sektora.